Dragi gledalci, očekujemo direktno uključenje na svjetsko prvenstvo u bacanju pogleda u vis. Ovog momenta dobivam signal da se direktno uključujemo i evo nas na svjetskom prvenstvu bacanja pogleda u vis. Dragi gledalci, na stazi je Rumun Futku, stara sportska rumunska porodica, čovjek koji hoće i može i želi da obori svjetski rekord. Futku je u ovom momentu u dubokoj koncentraciji, on pokušava da obori svjetski rekord od 237 metara. Da li može Futku baciti više? Duboka koncentracija. I Futku je bacio sjajno 236,5. Futku nije uspeo, ali vi ste šampion sveta, čestitke za Futkua. Neko to prima suviše lično, mi moramo na sljedećeg takmičara. I evo ga, čovjek sa Nepala, čovjek sjajan borac, dva puta se pojavio na takmičenju, pokazao fantastične rezultate, ima posebne načine treninga, duboka koncentracija. Čovjek koji ovog momenta može da obori svjetski rekord. Da vidimo šta tu njegovu koncentraciju. O, dragi gledaoci, evo, da ne bi bilo nikakvih nesporazuma, izvinite, molim vas, neka svet vidi. To je pod embargo. Borac ne može sustupiti. Mi ćemo nastaviti odmah dalje razgovor. Čovjek ne može nastupiti, ne znam kako je prošao te stručne komisije, a mi zovemo sljedećeg borca. I to, otkriću vam jednu veliku tajnu. Radi se o čovjeku koji je nezvanično oborio svjetski rekord. Bacio je 411 metara, ali nikomu to još do sad nije priznao i ovog momenta naš borac koji još ni jednom nije zvanično nastupio, a za koga kažu da je svjetski rekorder, ima duboku koncentraciju, da li je moguće? Ovo je zvanično prvenstvo. Jao, dragi gledalci, 3411 cm, pa pred sobom imamo svjetskog rekordera. Pa je li moguće? Sjajno! Hvala ti, majko i oče, što ste rodili ovako sjajnoga borca. Hvala, baba. Sjajno, mi imamo prvaka sveta pred sobom. Hoćete reći svoje ime, hoćete reći svetu ko ste? Nijaz. Nijaze. Sjajni Nijaze, 411 metara, jeste li sretni? Jesam. Nijaze, otkud ovakvi rezultati? Treniralo se s paketima. Kako Nijaze? Pa, roditelji govorili, uči škole, neće padat s neba. Padaju paketi, padaju rekordi. Sjajno Nijaze, recite nam odakle ste. Iz Žepe.